Ali čak i u takvom sistemu, s vremena na vreme, pojavi se iskra. Nešto se desi. Studentski protesti su za Reljića nešto izuzetno važno. Oni su za njega dokaz da u biću ovog naroda i dalje postoji zdrav unutrašnji otpor. Međutim, sistem ima razrađen plan i taj proces prema ovoj analizi ide u 3 koraka. Prvo, desi se taj spontani izliv nezadovoljstva. Onda, ta energija postaje jako privlačna stvar, postaje politički kapital. I tu dolazimo do 3. ključne faze. Igrači koji su već deo sistema, i pozicija i opozicija, uz pomoć sa strane, uskaču, nameću svoje lidere, svoju priču i na kraju tu energiju potpuno razvodne i obesmisle. Znači, ovdje imamo nepomirljiv sukob. S jedne strane imamo autentičnu volju naroda koja instinktivno želi suverenitet, a sa druge strane imamo takozvanu proevropsku opoziciju koja nudi samo promjenu lica, ali ne i promjenu sistema.